koncu srečanja v Kranju po zmagi s 6-0 je z menoj naš napadalec Ivan Božič. Ivan, zmaga s 6-0, kako je bila vidjeti iz celjskega napada? Evo, stvarno prije svega bih čestitao dečkima na pobjedi, velikoj pobjedi i jako bitnoj. Što se tiče utakmice, mislim da smo definitivno zaslužili, čak smo možda mogli i koji zabiti više. Žao mi je naravno što ja nisam zabio, ali bitno da je ekipa pobjedila i to je najbitnije od svega. Ivan, si novinec v celjskem dresu, če greš sklepati po tvojih predstavah, se dobro počutiš u Novi Sredini? Pa evo, što se tiče dolaska ovdje, meni je stvarno fenomenalno, osjećam se kao doma. Nakon mjesec dana doslovno. Te dečki su me odlično prihvatili, tako da sam jako zadovoljan i jedva čekam naravno prvi gol. Ivan, čestitke za današnjo zmago in hvala lepo. Hvala vam.